Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisnost, mi ćemo obeležiti 1. maj u 12 časova skupom na Trgu Nikole Pašića pod radeći jednu tradicionalnu našu akciju opasuljivanja, u stvari opasuljivanja, podizanja svijeste o potrebi organizovanja u sindikat, jer smatramo da samo organizovani u sindikat radnici mogu da zadovolje neke svoje interese, zaštite svoja prava, individualnim akcijama možete skrenuti pažnju na nešto, ali rješenja se donose kroz sindikalni aktivizam. Tako da pozdravljamo sve, naravno, one koji će 1. maj obeležiti kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Solidarišemo se sa našim kolegama. Najsvežiji slučaj je Belorusija, gdje je 12 naših kolega uhapšeno, još uvijek nisu pušteni i mi zaista ovu priliku koristimo da izrazimo solidarnost sa svima njima koji trpe zbog toga što su pokušali da ostvare neka svoja prava.